Tvrdnje u medijima bliskim Rasimu Ljajiću, ali i u obraćanjima političkih konkurenata da je narodni poslanik dr. Muamer Zukorlić finansirao izradu i štampanje Šešeljeve knjige Novopazarski kralj heroina Rasim Ljajić, kao i uopšte umješanost u njenu izradu, tipično skretanje pažnje sa suštinske teme, a to je, kako kaže dr. Zukorlić, sadržina. To ništa nije tačno, ali i da jeste, je besmisleno i nije suština teme. Prvi puta se dešava, mislim, u savremenoj povijesti ove zemlje da se za jednog visokog funkcionera države, u ovom slučaju ministra i potpredsjednika vlade, objavi knjiga od oko 1000 stranica sa optužbama najgore kriminala, prije svega pokroviteljstva nad trgovinom narkoticima. Dakle, kada se tako nešto desi, tema ko je poručio, ko je finansirao, ko s kim sarađuje, je potpuno besmislena. Suština ističe sve to ispitati i procesuirati. Ono što ovih dana čujemo sa medija Rasima Ljajića, to je tek sada su oni poslije 20 godina shvatili da je Vojislav Šešelj ratni zločinac i svakodnevno imamo na njihovim medijima, dakle, topovsku paljbu na tu temu. A šta to do sad niste znali? Jer to Rasim nije znao ko je Vojislav Šešelj dok ga je servisirao, pazio i mazio u Hagu i davao izjave i žalopojke u to vrijeme. Očito, tvrdi, među Ljajićem i Šešeljem desio se raskorak, pa je knjiga objavljena. Koliko je Šešelj doprinio zločinima na ovim prostorima i koliko je zbog njegove politike izgubljeno života, tema je za domaće i međunarodne sudove. Isto tako, ja kao građanin Novog Pazara i Sandžaka ne mogu da zanemarim pitanje koliko je djece u Novom Pazaru i Sandžaku umrlo od droge najbliži saradnika potpredsjednika vlade i ministra Rasima Ljajića. To je suština teme. Svakako da optužbe tipa finansiranja i saradnje su besmislene. Moja politika je savršeno jasna, ona je dijametralno različita od politike Vojislava Šešelja, a pogotovo priča o finansiranju je zapravo smiješna. Dvije su ključne stvari, to što je izneseno o sprezi s krupnim organiziranim kriminalom i trgovinom narkoticima, kao i tema njegove diplome. Po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja, on je dužan na upit običnog građanina da pokaže svoju diplomu na osnovu koje on se potpisuje kao doktor i predstavlja se kao akademski građanin, što je zapravo prevara i laž. Dakle, on zato mora da odgovara krivično ako ima, a ima falsifikovanu diplomu. Ako nije falsifikovana, zašto je ne pokaže? Knjiga može, kaže akademik Zukorlić, koristiti srpskoj javnosti kojoj je 20 godina Ljajić predstavljan u sasvim drugom svjetlu. On jeste za Srbiju činio čak mnoge stvari koje nisu htjeli činiti drugi funkcioneri, ali pitanje je zapravo da li je to bio zalog za to što mu je sve ovo tolerisano. Intervju u cijelosti odmah nakon Dnevnika.